Njegova ekscelencija ambasador Finske u Srbiji Pekka Orpana i njegova zamjenica Outi Isotalo posjetili su opštinu Prijepolje i potpisali ugovor sa Forumom žena Prijepolja, čime je započeta međusobna saradnja. Stogodišnjica Prijepoljske gimnazije obeležit će se svečanom akademijom u sredu u 18 časova u Domu kulture. Koliko su mediji u Srbiji otvoreni i zainteresovani da izveštavaju o problemima nacionalnih manjina, tema je tribine održane u Novom Pazaru. U sredu oblačno uz moguće slabe padavine, maksimalna dnevna temperatura oko 13 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum. Ja sam Vladimir Malešić. Njegova ekscelencija, ambasador Finske u Srbiji Pekka Orpana i njegova zamjenica Outi Isotalo prvi put su posjetili opštinu Prijepolje. Glavni cilj posjete je potpisivanje ugovora sa Forumom žena Prijepolja, čime je započeta međusobna saradnja. Ambasadora i njegovu zamjenicu u Prijepolju su dočekali predsjednica Upravnog odbora Foruma žena Prijepolja Mileva Malešić, zamjenik predsjednika opštine Dobro Lazarević i direktor Doma kulture Ljubiša Savković. Nakon dobrodošlice Kulturno-umetničkog društva Doma kulture, ambasador se sastao sa predstavnicima lokalne vlasti, biznis sektora, predsjednicima mesnih zajednica i aktivistkinjama Foruma žena i ženama korisnicama projekta. Posjetom ambasadora i potpisivanjem ugovora počela je realizacija projekta Žene na političkoj sceni u lokalnoj zajednici Foruma žena Prijepolja. Mi već radimo sa ženama iz mesnih zajednica. Mišljenje da u mesnim zajednicama nema zainteresovanih žena da se uključe u procese odlučivanja u lokalnoj zajednici je netačno. Na zborovima koje smo držali naišli smo na veoma zainteresovane žene, veoma sposobne žene koje žele da se uključe, da rade i doprinesu napretku svoje zajednice. Ovaj projekat, ova podrška Finske ambasade nam omogućava da i narednih godinu dana radimo sa tim zainteresovanim ženama kako bismo promenili sadašnje stanje u našoj opštini, da u savjetima mesnih zajednica nemamo ni jedne žene. Za finsku državu je rodna ravnopravnost veoma važno pitanje i mi je primjenjujemo u svim slučajevima. Ovdje u Srbiji finska ambasada je pomogla projekat koji se bavi osnaživanjem žena članova parlamenta, nacionalnog parlamenta i njihovom umrežavanju. I to je razlog zašto želimo da nastavimo ovu podršku i za žene u Prijepolju, jer želimo da se one uključe u sve procese odlučivanja. Nije samo važna rodna ravnopravnost, nego i direktno učešće žena u svim odlukama koje su važne za društvo. Dobro je što je ambasada Finske, čuli ste, od 200 prijavljenih projekata podržala 5, od kojih je jedan TV foruma, odnosno Foruma žena. To je u svakom slučaju uspjeh i dobro za sve nas. Naravno da ćemo iskoristiti ovu priliku u razgovoru sa ambasadorom Finske i njegovom zamjenicom da pokušamo proširiti saradnju, vidjeti na čemu možemo da ostvarimo saradnju, šta to oni finansiraju, kakva su njihova interesovanja, vidjet ćemo. Projektom Žene na političkoj sceni u lokalnoj zajednici je predviđeno osnaživanje žena za učešće u javnom životu i procesima odlučivanja u 5 mesnih zajednica. Svečanom akademijom u Domu kulture u sredu se obeležava dosadašnji najznačajniji jubilej Prijepoljske gimnazije, vek postojanja. U sredu 20. novembra, na dan kada je 1913. godine kralj Petar I. Karađorđević doneo ukaz o osnivanju gimnazije u Prijepolju, Prijepoljska gimnazija obeležit će vek postojanja. Svečana akademija bit će održana u Domu kulture u 18 časova, a kulturno-umjetnički program pripremili su profesori i učenici gimnazije.
Inače, cela školska 2013. i 14. godina biće posvećena obeležavanju stogodišnjice škole. Za mart 2014. godine se priprema proširena monografija gimnazije, a brojni su i drugi sadržaji. Kada je u pitanju škola, tu smo već raspisali, oni se već završavaju, znači literarni konkurs na temu 100 godina moje škole, onda likovni konkurs na istu temu, dalje već je gotova u rukopisu, znači samo treba da ide u štampu zbirka literarnih radova učenika gimnazije, koja će biti jako sadržajna, tako da će i to biti. Dalje u pripremi je također kviz znanja koji ćemo organizovati na nivou škole, a on isto ima, sve je znači podređeno ovom jubileju, on ima naziv koliko poznajem moju školu. Znači, on će biti organizovan između odjeljenja i najvjerovatnije bit će organizovan u samoj školi. Također, u dogovoru sa muzejom, već smo to ugovorili, bit će izložba dokumenata o gimnaziji, znači ono sve što imamo od prvih dana njenog osnivanja do danas, što je uspjelo se sačuva, do duše često je mnogo izgubljeno i škola se više puta selila i tako dalje, ali ćemo ono što ima izložiti, neki dokumenti će se prvi put vidjeti, tako da ono što smo našli u Beogradu, ja i profesor Mušović, i to će biti izloženo, tako će biti to jedna izložba, nadamo se, koja će biti ovako reprezentativna. U planu je da ulica pored gimnazije ponese ime ove ustanove. U sredu će u 10.30 na groblju Čair biti otkriven spomenik direktoru gimnazije od 1919. do 1924. godine, profesoru Cvetku Petkoviću. Također, Prijepoljska gimnazija će se naći i na poštanskoj marki. Širi razgovor koji smo zabeležili sa direktorom gimnazije Ljubomirom Šuljagićem povodom obeležavanja jubileja veka postojanja gimnazije pogledajte nakon emisije Vesti. Koliko su mediji u Srbiji otvoreni i zainteresovani da izvještavaju o problemima nacionalnih manjina, bila je tema tribine koja je održana u ponedjeljak u Novom Pazaru. Tribina je deo projekta Komšijske novosti koji Udruženje novinara Srbije realizuje u saradnji sa Kancelarijom za ljudska i manjinska prava i nevladinom organizacijom In Medias Res iz Pančeva. Cilj projekta je povećanje vidljivosti problema nacionalnih manjina i profesionalno izveštavanje medija o ovim temama. Shvatili smo da u Srbiji postoji veliki broj, pre svega manjinskih medija, da smo mi zemlja sa rekordnim brojem opšte medija pa i manjinskih, i učinilo nam se logičnim da taj različit sadržaj iz tih manjinskih medija učinimo dostupnim većinskom narodu, dakle kroz prevod tekstova, plasiranje raznih informacija, i videli smo da to interesuje građane ove zemlje, i u okviru tog projekta održali smo nekoliko tribina o smernicama i unapređivanju kodeksa novinara kada je u pitanju izveštavanje o manjinama i manjinskim temama. Dakle, postoje stereotipi, postoji nepoštovanje kodeksa kada su u pitanju manjine, kao kada je u pitanju većina na kraju krajeva, i to je ono što hoćemo da unapredimo. Dakle, i dijalog i profesionalne standarde u medijima, ali i da obavestimo građane Srbije, nađemo način da obavestimo bolje građane Srbije o temama vezanim za manjine i etnički, multietničke sredine. Skup je bio prilika da predstavnici medija, nevladinih organizacija koji se bave ovom tematikom i predstavnici oba nacionalna veća Bošnjaka suoče mišljenja i argumente o izveštavanju medija, ali i o uticajima i pritiscima na medije. Cilj je da što više pokrenemo medije da otvoreno govore o pitanjima nacionalnih manjina, ali je i ovo izuzetna prilika da kolege iz medija govore koliko mogu da se, koliko se nekakvi uticaji odražavaju na njihovu uređivačku politiku i koliko je to prisutno na ovom našem prostoru. To je jedna generalna ocena da svako želi da ima uticaj na medije koliko god to može. U Srbiji trenutno postoji 950 medija, od kojih je 150 na jezicima nacionalnih manjina. O
Od 1999. godine 19. novembra u više od 60 zemalja sveta obeležava se Međunarodni dan muškaraca. Ovaj dan je i u kalendaru Ujedinjenih nacija, a ove godine se obeležava uz temu Pozitivni muški uzori. Cilj obeležavanja ovog datuma je da se doprinese zdravlju muškaraca, mladića i dečaka, harmonizaciji odnosa među polovima, promociji rodne ravnopravnosti i da se istaknu pozitivni muški uzori u različitim oblastima društva. Na Dan muškaraca omladinska organizacija Centar E8 dodeljuje nagradu Pravi muškarac pojedincu koji je svojim radom pomogao širenje ljudskih prava, rodne ravnopravnosti, nenasilja i tolerancije. Ovogodišnji dobitnik ove nagrade je zaštitnik građana Saša Janković, koji je prvi put na ovu funkciju izabran u junu 2007. godine, a o kvalitetu njegovog rada svedoči i činjenica da su za njegov reizbor glasale sve poslaničke grupe u parlamentu. Nagradu Pravi muškarac po drugi put dodeljuje omladinska organizacija Centar E8, koja je usmerena na rad sa mladim ljudima širom Srbije. Prošlogodišnji dobitnik bio je crtač stripova Marko Somborac. Iz javnog komunalnog preduzeća Lim obaveštavaju korisnike gradskog vodovoda da će u srijedu 20. novembra u vremenu od 8 do 12 časova bez vode ostati građani naselja Čair. Također podsjećaju da 2 sata nakon dobijanja vodu ne treba koristiti za piće. Fudbaleri Polimlja su u nedjelju poraženi na gostovanju u Novoj Varoši. Domaći Zlatar je slavio rezultatom 2:1. Nakon pobjede na gostovanju u Novom Pazaru, košarkaši Mileševca su u subotu u 7. kolu prve regionalne lige Zapad trijumfovali i na domaćem terenu. Treća ovosezonska pobjeda zabeležena je protiv gostiju iz Svilajnca rezultatom 77:60. Košarkaši Mileševca trenutno zauzimaju 7. mjesto na tabeli sa 3 pobjede i 4 poraza, a u petak se u Požegi sastaju sa Slogom. U 4. kolu druge lige Zlatibor, rukometaši Belog Anđela su u nedjelju na gostovanju u Sjenici savladali istoimenu ekipu rezultatom 27:24. Odbojkašice Puteva Trendek su u subotu poražene u 5. kolu druge lige Zapad. U neizvjesnom meču u kome se igralo svih 5 setova, gošći iz Atenice, odbojkašice Borca, slavile su rezultatom 3:2. U sredu oblačno, moguće su slabe padavine, minimalna temperatura oko 6, a maksimalna dnevna oko 13 stepeni. Duvat će slab do umjeren jugozapadni vetar. Slične vremenske prilike očekuju nas i u četvrtak. Ovog novembra u S-Commerce-u C kafa 200 grama 149 dinara, Lavita jabuka 2 litra 109 dinara, srećan Aranđelovdan. Pogledajmo još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Njegova ekscelencija ambasador Finske u Srbiji Pekka Orpana i njegova zamjenica Outi Sotalo posjetili su opštinu Prijepolje i potpisali ugovor sa forumom Žena Prijepolja, čime je započeta međusobna saradnja. Stogodišnjica Prijepoljske gimnazije obeležit će se svečanom akademijom u sredu u 18 časova u Domu kulture. Koliko su mediji u Srbiji otvoreni i zainteresovani da izveštavaju o problemima nacionalnih manjina, tema je tribine održane u Novom Pazaru. U sredu oblačno uz moguće slabe padavine, maksimalna dnevna temperatura oko 13 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!